Organizatori takmičenja novogodišnji vinski duvani su društvo vinogradara Vesela braća iz Orlovata. Oni u decembru slave 15 godina postojanja i povodom toga organizuju ovu manifestaciju. Pozvana su sva udruženja sa teritorije Vojvodine da učestvuju. Postoji program od prepodnevni do večernji, a sve u slavu vina i sve u slavu vinara koji pokušavaju da održe tradiciju u ovim teškim vremenima što se tiče proizvodnje vina. Pored te degustacije gde će sudije biti vrhunski stručnjaci na čelu sa profesorom Jovićem, Slobodanom, oni će ocenjivati vina, a za vreme ocenjivanja traje program i naravno imat ćemo taj deo zabavnog programa gde ćemo služiti pet jela sa pet najkvalitetnijih vina. Dakle, u Orlovatu 28. decembra od 10 časova je prijem vina, traje do uveče dokle se gostima ostaje u dancing sali, to je sali diskoteki. Druga manifestacija je najbolje vino srednjeg Banata. Ono će se održati u prostorijama stare zanatlije. Povodom takmičenja vina se prijavljuju u raznim kategorijama. Kao završna manifestacija održat će se izložba i javna degustacija. Organizujemo to zajedno sa Udruženjem samostalnih privrednika i uz podršku i turističkog centra Zrenjanin kao i lokalne samouprave. Mi smo raspisali konkurs gde očekujemo da svako lice koje je stalno nastanjeno u srednjem Banatu pokuša da pokaže da je napravio dobro vino. Ovo je već sad, da rekao bi tradicionalno, četvrti put što održavamo. Od ove godine to postaje zvanična manifestacija na listi manifestacija Vojvodine i Srbije. Naravno, još jednom jeli da pomenem, kogod misli da ima dobro vino, može slobodno da donese 13. i 14. ili 14. a da svakako dođu 20. na tu degustaciju. Tu će biti dodeljene nagrade onima koji su bili najbolji. Organizatori takmičenja su nam rekli da je vino piće bogova i da se ono ne pije na litre, već da se pije pomalo i uživa u njemu. Vino donosi dobro raspoloženje, a sudije će na takmičenju biti izuzetni stručnjaci koji su merodavni za kvalitet vina.